da li je danas od radne knjižice važnija članska karta neke od partija na vlasti, kako partijsko zapošljavanje utiče na budžete gradova i opština i koji su mehanizmi za rešavanje ovog problema. O tome u emisiji 60 minuta razgovaram sa Zoranom Radovanovićem, direktorom Kliničkog centra u Nišu, Miroljubom Jovanovićem, poznatim TV licem, i Draganom Dobrašinovićem iz Koalicije za nadzor javnih financija. Sreda, 6. decembar u 18 sati. Uživo iz studija Južnih vesti. Budite uz nas i pitajte koristeći hashtag #IvoLive. Vidimo se!